i beogradske ekipe Čukarički Stankom na teškom i snegom prekrivenom terenu nisu mogli malobrojnim gledaocima da prikažu igru koja bi donela velike uzbuđenja. Sloboda imala inicijativu, ali su i pored nekoliko šansi domaćih igrača, mreže ostale netaknute, pa je konačan rezultat utakmice Sloboda Čukarički Stankom 0:0. Preostali susreti 21. kola na programu su sutra, a najinteresantniji će biti derbi u Novom Sadu, gde se sastoji Vojvodina i Crvena zvezda. Skraćeni snimak je od 21 sata na drugom programu. A Jugoslovenski olimpijski